Dobro večer, poštovani gledalci. Počinje naslovna strana, a pred nama je 32. emisija 24. ciklusa. Naši današnji takmičari su na prvoj takmičarskoj poziciji. Tu je Siniša Lacković. Siniša, dobro večer. Dobro večer. Dobro nam došli. Bolje vas našao. Da li će ovaj duel večeras biti poseban? Pa trebalo bi da bude. Trudit ćemo se da bude dobro. Ja ću vas zamoliti da vi najavite drugog takmičara. Jel može? Pa dobro, može. Izvolite. Drugi takmičar je moj cimer, odnosno moj sin Nikola Lacković. Kakav će to duel danas biti, otac i sin? Pa vidjet ćemo. Da li ćete biti strogi prema njemu? Pa nisam bio nikada, pa neće ni ovaj put. Jel' tako? Pa da. Nikola, da vam poželim i ja dobro večer. Dobro večer, pomaže Eto Bog. Vasa, Bog vam pomogao. Eto vas sa ocem u studiju. Pa evo, napokon ta prilika i nadam se da će pre svega u Očagama uživati u ovom meču. Dakle, da će im biti interesantan i lep. Pa sad, kogod pobedi, pobeda ide i u Zemun i u Očage, tako da neko će se radovati. Dobro, u redu. Ajde, vidjet ćemo šta će biti. Ja ne znam za vas, ali ja jedva čekam da mi krene. Hoćemo da se igramo? Može. Može? Ajde, možemo. Ajde, idemo. Idemo na prvu igru. Prva igra, slike sveta. Hajmo odmah da pogledamo i prvu sliku za danas. Tvorac Twin Peaksa. U pitanju je režiser Siniša. Dalje. Šta kaže Nikola? Robert Redford. Ne, već David Lynch. Ajmo dalje. Dvorac Malbork, 2 puta veći od Buckinghamske palate u državi. Nikola. Velika Britanija, vjerojatno. Ujedinjeno kraljevstvo. Nije. Siniša. Pa da nije možda Indija. Nije. U pitanju je Poljska. Kadar iz filma. Nikola. Balkanski špijun. To je tačan odgovor. Eto prvih poena za vas. Ulica ispod lipa, simbol grada. Siniša. Simbol grada Niša. Ne. Čeka, Rusija. Berlin. Berlin jeste. Karl Malden je dobio Oskara za sporednu ulogu u filmu. Siniša. Dalje. Nikola. Ja sam možda psiho. Za sporednu ulogu u filmu Tramvaj zvani Želja. Joker i Ludilo u dvoje. Joaquin Phoenix i glumica i pevačica. Kako se ona zove, Nikola? Madonna. Nije Madonna, već Dalje. ona je Lady Gaga. Aj, ja. Naša manekenka muza modne kuće Armani. Nikola. Ja, brate. Branka Pujić. Nije. Siniša. A njena čerka. Njihova čerka, kako se zove. Anđela Jovanović. Ne, Dragana Bjelobrk. Kako liče? Hitler i kukasti krstovi. Slika posvećena Polu Kleu, slavnog slikara. Siniša. Ne znam ko bi mogla, nije. Picasso. Jeste. Selektor. Siniša. Stevanović. Tačno. Pa da pogledamo i našu narednu sliku. Stiže i treći nastavak naučno-fantastičnog filma. O kom filmu se radi, Nikola? Trebalo bi da je Avatar. Jeste. Mira Furlan u filmu Nikola. Jagode u grlu. Ne. Siniša. Prohujala s Vihlorom. Ne. Za ljubav je potrebno 3. A sada ćemo pogledati našu posljednju sliku za danas. Autorka naših najprodavanijih knjiga, Siniša. Dalje. Šta kaže Nikola? Jelena Bačić Alimpić. To je tačan odgovor.
Ovim smo završili našu prvu igru, a sada je vreme da po prvi put vidimo tabelu. U prvoj igri Siniša osvaja 6, a Nikola 12 poena. Druga igra, slovo po slovo. Idemo na slov. Nikola. Suglasnik. D. Samoglasnik. A. Suglasnik. K. Samoglasnik. O. Suglasnik. V. Samoglasnik. Nažalost, nemamo 2 N. Nikola. Sledovani. Jel možete da ponovite? Sledovani. S-L-E-D-O-V-A-N-I. To je reč koju prihvatamo, a nažalost naši takmičari nisu napravili pravu kombinaciju slova za ovu našu 12-icu koja glasi brodovlasnik. Dakle, ovde imamo 4 samoglasnika i 8 suglasnika. Idemo na tabelu. U drugoj igri Nikola osvaja 21 poen, Siniša nažalost ostaje bez bodova. Trenutno Siniša ima 6 poena, a Nikola 33. Posle slova tu su i brojevi. Idemo na brojevi. Stop. Nikola. Startni broj 668. Stop. Ponuđeni brojevi 2, Stop. 4, Stop. 10, Stop. 3, Stop. 8 Stop. i broj 55. I vreme je isteklo. Koje brojeve prijavljujemo? 0. 0 kod Nikole, a Siniša kaže šta? Plus 4. Plus 4, u redu. Nikola, izvolite. Otvorena zagrada. 55. Plus 8. Plus 3. Zatvorena zagrada. Puta 10. Plus 4 puta 2. I manje 668. I da vidimo, to jeste 0 i vi osvajate poene. A mi sada idemo ponovo na brojeve. Siniša. Stop. Startni broj 390. Stop. Ponuđeni brojevi 4, Stop. 9, Stop. 30, Stop. 4, Stop. 2 Stop. i broj 75. Vreme je isteklo. Da li je ovo bio težak zadatak? Šta kažete, Siniša?
Šta prijavljujemo? Imam -4. U redu. Nikola? U tom slučaju, Nikola, izvolite. Otvorena zagrada. 4 plus 9. Zatvorena zagrada. Puta 30. Manje 390. To jeste 0 i vi ponovo osvojite poen. A mi idemo na tabelu. U trećoj igri Nikola osvaja maksimalnih 50 poena, Siniša nažalost ostaje bez bodova trenutno. Siniša ima 6, a Nikola 83 poena. Stigli smo do pitanja iz leksikona. Hajmo odmah da pogledamo i prvo pitanje za danas. Trener košarkaškog kluba Panathinaikos, Nikola. Ataman. Ergin Ataman. Jeste. Nova kapitanka odbojkašica Srbije, Siniša. Dalje, Bor. Nikola. Tijana Bošković. Jeste. Praznik uvođenja Bogorodice u hram u Jerusalimu, Siniša. Navedenje. Tačno. Velika sfinga i Keopsova piramida nalaze se u Egiptu. U Nikola. Gizi. Tačno. Srednja vrata na ikonostasu oltara, Nikola. Dveri. Tačno. Ludo, vatreno, besno, igrati, Siniša. Džipati. Nije džipati, već Đuskati. džuskati. To je odgovor koji smo tražili. Tačan, potpun, određen, Siniša. Ličan. Nikola. Sad, nema mogu. Nema šanse. Egzaktan. Književni rod, vrsta, način pisanja, stil, Nikola. Žanr. Tačno. Zapeta, Nikola. Zarez. I to je tačno. Po narodnim izrekama, koji je najgori zanat, Siniša? Inat. Tačno. Po narodnoj izreci, dan se poznaje po, Siniša? Jutro. Upravo tako. Reprezentativac Srbije iz dresa Barcelone, sada u dresu Crvene zvezde, Nikola. Pa, ne pratim taj klub, tako da dalje. Siniša? Kalinić. Jeste. Zaveštanje, ostavljanje nasledstva za javno dobro, Nikola. Legat. Tačno. Manastir zadužbina Knjeginje Milice kraj Trstenika, Siniša. Ljubostinja. Jeste. Nemački grad u naslovu filma Stevena Spielberga, Siniša. Nemački grad na slovima. Nikola. Minhen. Minhen. Vreme isteklo, Siniša, zato nismo mogli da prihvatimo. Šumske poljske svečanosti kod starih Grka i Rimljana, Nikola. Nimfe. Ne. Ne. Svečanosti. Poljske svečanosti. Na N. Nemoralije. Bronx je deo grada, Nikola. New York. Tačno. Dimnjak, Siniša. Očak. Jeste. Telesna garda koju je 1837. formirao Petar II. Petrović Njegoš, Siniša. Dalje. Nikola. Ispitno pitanje. Perjanici. Tačno. Ekološki najčistije jezero Srbije, drugo u Evropi, Nikola. Sad, koje bi? Kuk na R. Dalje. Siniša. Da nije Resavsko. Ne. Rgotsko jezero. Lepo. Za nju je Bežar napravio čudesnu koreografiju za Ravelov bolero, Nikola.
Ne znam. Siniša. Dalje. Sifnios Duška. Idemo dalje. Galilej je ostao zabeležen i kao pronalazač. Siniša, čega? Tamjan. Nikola. Teleskop. Tačno. Nadimak stanovnika Jagodine. Siniš. Čurani. Upravo tako. Međunarodni fond Ujedinjenih nacija za decu zove se... Nikola. UNICEF. Tačno. Beleška ili primetba pri dnu stranice knjige. Nikola. Fusnota. Upravo tako. Naziv za pevače i igrače u Starom Rimu. Siniša. Horacije. Ne, Nikola. Ne mogu. Histrioni. Nadimak stanovnika Ćuprije. Siniša. Srevari. Tačno. Srpska fudbalerka u dresu Chelsea. Pitanje je za Nikolu. Mislim da je Čađenović. Tako nešto. Ne, Siniša. Ne znam kup tako. Da nije Čađanović. Nije. Jelena Čanković. Ne znam kup. Nadimak stanovnika Paraćina. Nikola. Džigerani. Tačno. I posljednje pitanje. Slavni golman fudbalera Partizana. Govorilo se kad brani šole, deca idu iz škole. Siniša. Milutin Šoškić. Tačno. Ovim smo završili našu četvrtu igru, a sada idemo na tabelu. U četvrtoj igri Siniša osvaja 18, a Nikola 30 poena trenutno. Siniša ima 24, a Nikola 113 poena. I stigli smo do naše pete muzičke igre. Hajmo odmah da poslušamo i prvu numeru za danas. Iskoristi priliku, registruj svoj prepaid broj i uživaj u 2025 GB, minuta i poruka. MTS, tvoj svet. Stigli smo do berze. U ovoj igri naši takmičari biraju jednu od više ponuđenih oblasti, a potom će uslediti i licitacije. Hajmo da pogledamo i koje smo to oblasti pripremili za danas. Kip slobode New York, slave praznici, nagrade, umetnička dela, košarkaške legende, umetnici Srbije. Nikola, vi prvi birate. Ajmo u košarku. Košarkaške legende. U redu, otvaramo četvrtu oblast. Za reprezentacije kojih zemalja su nastupali ovi čuveni košarkaši? To je pitanje za naše takmičare. Pet. Krenuli smo sa licitacijom. Moje 5. Možeš 6. Možeš više. 6. Moje 6. Rodata. Ovu igru sa nama igra Nikola. Wayne Brabender. Pa njega ne znam, probač Kanada. Oskar Schmidt. Brazil. Tako je. Andrew Bogut. Andrija Bogat, Hrvat inače, ali igra za Australiju. Australija. Gustavo Ayon. Meksiko. Tačno. Ricky Smith. Kraljevina Holandija. Tako je. Tony Parker. Francuska. Tačno. Irži Velš. Probat ću njega, možda je on Češka. Mačije i Lampe. Poljska. Sani Bećirović. Slovenija, čistokrvni Tačno. Slovenac. Peteri Koponen. Finska. Aleksej Šved. Brat moj, rođen istog datuma kad i ja, 16. decembra. Velika Rusija. I Luka Štajger. Sad on mislim da je Nemac, Nemačka. Dobro mislite i 11 tačnih odgovora. Baš lepo. Osvajate poene. Nisam zaboravio komu je bio Šved, tako da. A nisu ni Hrvati, vjerojatno.
Mi idemo ponovo na oblasti. Sada oblast bira Siniša. Siniša, šta biramo? Ajmo ovo slave i praznici. A sada ćemo otvoriti drugu oblast. Dajemo vam datume velikih srpskih pravoslavnih praznika, a vi nam recite koji su praznici u pitanju. Možemo li krenuti sa licitacijom? Siniša, šta kažete? 6. 11. Moj 11. Predat ću čast tati da igra. Onda tata Siniša igra sa nama. 7. januar, Božić. 8. novembar, Mitrovdan. 19. decembar, Sveti Nikola. 15. februar, Sretenije. 22. januar, Sveti Jovan. 27. januar, Sveti Sava. 22. mart, Mladenci. 9. januar, 9. januar Sveti Stefan. 2. avgust, Sveti Ilija. 20. januar, Sveti Jovan. 28. jun, Vidovdan. 21. novembar Sveti Ahranđeo Mihajlo. i 19. januar. 19. januar je Bogojavljenje. Tako je, Bog se javi. Bravo! Bez greške, Siniša, osvajate poene. Lepo. Hvala vam. A mi idemo na tabelu. U berzi Siniša osvaja 24 poena, a Nikola 22. Trenutno Siniša ima 48 poena, a Nikola 135. Poslednja igra toplo-hladno, ali pre nego što otvorimo prvo polje i saznamo šta se tu krije, hajde da pogledamo ponudu izdavačke kuće Knjiga Komerc. Sakupite svoje kolekcije enciklopedija po promo ceni na svim bolje snabdevenim kioscima. Informišite se i na sajtu Knjiga Komerc. Evo nas nazad i sada možemo otvoriti prvo polje za 30. Olga Gerer. Nikolan. Očage. Siniša. Dalje. Idemo dalje. Nenad Stekić. Atletika. Tako je, atletika jeste konačno rešenje. Dragutin Topić, Vera Nikolić, Olivera Jeftić, Desetoboj, Ivana Španović, Franjo Mihalić, 4x100 metara, Armin Sinančević, Angelina Topić, Adriana Vilagoš. A ovo su naše poznate atletičarke i atletičari. Ponovo otvaramo prvo polje za 30. Bunari Radoša Modričanina. Siniša, vi ste prvi na potezu. Petar Kočić. Ne. Nikolan. Pa da krenemo sa pozdravima, jedan veliki za Milorada Kojića Mileta. To je jedan iz našeg sela. Gosti u gostilju. Siniša. Dalje. Nikolan. Zoran Andrić. Ne. O pokojniku sve najlepše. Da li je sad malo jasnije? Jovan Sterija Popović. Nije. Nikolan. Sanja Lacković. Balkan Ekspres 2. Siniša. Siniša Pavlić. Nije. Nikola. Zora Lacković. Mala. Milena Dravić. Ne. Vi ste- Biljana Lacković. Spasitelj. Dalje. Valerija Lacković. Ubice mog oca. Siniša. Dalje. Izvolite. Ilija Lacković.
Nije. Državni službenik. Branislav Nušić. Ne. Očag je broj 67. Zaspanka za vojnike. Živojin Žika Pavlović. Možda je Vuk Kostić. Dara iz Jasenovca. Dobre. Antonijević, Predrag Gaga. To je konačno rešenje. Pevačica i ringišpil, to nismo stigli da otvorimo. Ovo su najpoznatiji filmovi našeg poznatog filmskog scenariste, producenta i reditelja. Mi smo stigli do samog kraja našeg današnjeg susreta. Vreme je da pogledamo i konačnu situaciju na tabeli. U poslednjoj igri Nikola osvaja 30 poena, Siniša nažalost ostaje bez bodova. Ovaj susret se završio upravo ovim rezultatom. 48 poena osvojio je Siniša, a Nikola 165. Mi imamo pobednika našeg današnjeg susreta, a to je Nikola sa 165 poena. Nikola, čestitke. Hvala. Pre svega mislim da su gledalci uživali i da je ova emisija na neki način specijalna i posebna i mislim da je lepo ispala. Ja bih da pozdravim sve u Očagama, znaju oni ko su, neke sam im pomenuo u toku emisije. Pozdravili ste ih već. Tako da neke ljude sam pomenuo, izvinjavam se svima koje nisam pomenuo, kratka emisija, oni svi znaju da o njima misli sve najlepše. Tako da veliki pozdrav za Očage i nadam se da su i Očage sada srećne, a i Zemun na neki način. Tako da posle ove emisije sa tatom idemo na piće, pa u drugarskom tonu da nastavimo. Lepo se provedite. Naravno. Siniša, kakvi su vaši utisci? Pa utisci su dobri. Malo sam kiksnuo na slovima, predvideo sam 2N i tako da. Koga ćete vi pozdraviti? Pa pozdravit ću sve one koji me znaju i koji navijaju za mene. Dobro, sve najbolje. Sve najbolje i vama prijatno i... A vam, poštovani gledalci, hvala na pažnji. Mi se vidimo sutra u isto vreme na isto mesto. A do tada ne menjajte program televizije Happy. Prijatno!